Dijaloška tribina na temu Balkanski tango povodom druge godišnjice od upokojenja Đorđa Balaševića biće održana u utorak 21. februara. Učestvuju Dragi Gaga Vujačić, teoretičar medija, Miodrag Žunić, žuna muzičar, Tanja Bogdanović, violinistkinja, Maja Antić-Kalezić, čelistkinja, moderator sveštenik Gojko Perović. Sala parohijskog doma crkve Svetog Đorđa pod Goricom, 18 sati i 30 minuta. Dobrodošli.